U sudjelovanju organizacije živih jaslica učestvovalo je puno ljudi, oni koji su odradili tehnički dio pripreme kućice, štalice, oni koji su doveli svoje životinje, a na poseban način treba zahvaliti obitelji Klajić iz Donje Mahale, gospođi Aniti i njezinom sinu Luki koji je bio Isusa, a ona bila Marija, i framaši su odigrali ostale uloge. A naravno treba zahvaliti Franjevačkom samostanu koji je organizator zapravo svega ovog. Da upotpunimo sam ovaj ugođaj, zamolili smo naše skupine koje djeluju u župu, naše zborove, naše bend framaški, malenu tamburašku skupinu i malene folkloraše da upotpune ovaj program, a sve smo to evo nazdravili uz kuhano vino i čaj za one malene i oni koji ne piju vino. I imamo evo to lijepo druženje pred sam blagdan Božića.